Drage kolege, koristimo priliku da se osvrnemo na ovogodišnji sajam energetike, vodoprivrede, zaštite životne sredine i zelenih tehnologija koji se tradicionalno održava u Dubaju. Sajam poznat po skraćenom nazivu WETEX, godinama privlači sve veći broj posetilaca i izlagača koji se, prateći promene na globalnom nivou, sve više okreću održivim rešenjima i tehnologijama koje se primenjuju u sektorima energetike i vodoprivrede. Termin održivost utkan je u gotovo sva rešenja i projekta koje smo imali priliku da vidimo na pomenutoj sajamskoj manifestaciji, tako da je WETEX za nas prerastao u vodeći sajam održivih tehnologija u regionu Bliskog istoka, a svakako predstavlja i relevantan događaj na globalnom nivou. Usmeravanje ka zelenim tehnologijama u svim sferama koje sajam obuhvata vidljivo je i kroz konferencijski sadržaj ove manifestacije. Vodeće kompanije kao što su Siemens Energy, Masdar, Dornier i druge prezentovale su svoje vizije i rešenja usmerene ka dekarbonizaciji, povećanju energetske efikasnosti, digitalnoj transformaciji, većem korišćenju solarne energije, ali i ekološkom skladištenju pitke vode, kao rešenjima koja su već primenjena na Bliskom istoku, a u okviru kojih i Entel daje svoj aktivan doprinos. Takođe, u okviru manifestacije organizovan je i osmi po redu svetski samit zelene, to jest održive ekonomije. Slogan ovogodišnjeg samita koji glasi liderstvo kroz saradnju, put ka ugljenično neutralnoj ekonomiji, ukazuje na neophodnost međunarodne, ali i regionalne saradnje kako u javnom, tako i u privatnom sektoru, sa ciljem promovisanja tranzicije ka zelenoj, to jest održivoj ekonomiji i ostvarivanju usvojenih ciljeva od kojih, podsjećamo, cilj Emirata da postane ugljenično neutralna ekonomija do 2050. godine pripada grupi najambicioznijih, posebno ako se ima u vidu dosadašnja energetska praksa u ovoj državi. Po pitanju zastupljenih tema oblasti solarne energije, zelenog vodonika i amonijaka, kao i sigurnost snabdevanja vodom, ostaju da budu glavne teme od interesa, pri čemu je tema koja se odnosi na sigurnost snabdevanja pijaćem vodom posebno važna kada pričamo o zemlji koja danas skoro da uopšte i nema slatkovodnih izvora vodosnabdevanja, niti značajnih atmosferskih padavina, već svoje potrebe obezbeđuje desalinizacijom morske vode u procesu koji je takođe energetski intenzivan. Svakako treba imati u vidu da će klimatske promjene za koje čovečanstvo danas pokušava da pronađe način da ih ublaži, kao i da se pripremi za negativne posljedice koje iste donose, uticati i na probleme sa isušivanjem vodenih resursa, smanjenjem godišnje količine padavina i generalno značajno veće probleme u vodosnabdevanju. Kada se u obzir uzmu visoke temperature vazduha koje odlikuju klimatske karakteristike Bliskog istoka, ali i veća potrošnja kako energije, tako i vode, koje karakterišu aktualni način života u Emiratima, jasno je da je ovo područje izuzetno osjetljivo na promjene klimatskih karakteristika koje će dovesti do poremećaja u svim granama privrede, uključujući i porast troškova desalinizacije morske vode kao posljedice porasta ulaza temperature, ali i saliniteta morske vode. Sve ovo objašnjava izraženu posvećenost Emirata pitanjima dekarbonizacije i održivosti, koje za njih predstavlja baznu potrebu da se zaštite inače limitirani prirodni resursi i oskudan biodiverzitet, ali i način života na koji se stanovništvo naviklo u novijem dobu. Što se tiče Entela, Entel na WETEX-u učestvuje posljednjih 9 godina, sa ciljem ne samo da isprati aktualne trendove u sektorima koje sajam pokriva, već i sa namjerom da podrži skup i doprinese njegovoj aktuelnosti, kao i da podrži organizatora manifestacije, kompaniju DEVA, nacionalnu kompaniju Dubaja za energetiku i vodoprivredu, koja je i Entelov najznačajniji klijent u Dubaju. Ove godine, pored posete klijenata, saradnika i partnera, imali smo i čast da je štand Entela posetio i njegova ekscelencija Said Mohamed Altair, predsjednik DEVE, koji se u razgovoru sa Nedjeljkom Magazinom, dugogodišnjim direktorom Entela u Dubaju, osvrnuo na tekuće poslove koje Entel realizuje za DEVE. Poseta prvog čoveka DEVE predstavlja veliku čast, ali i priznanje našoj kompaniji koja se velikim uspehom dugi niz godina posluje na zahtjevnom tržištu Emirata. Ono što je ove godine bilo primetno na sajmu je i pojačano interesovanje za realizaciju projekata u Saudijskoj Arabiji, koje se ogleda kroz veću aktivnost privrednih subjekata po pitanju interesovanja za zajedničko učešće na projektima u ovoj velikoj investiciono veoma aktivnoj državi.
Tržište Saudijske Arabije već dugo na Entelovom radaru, a posebno je postalo interesantno posljednjih godina kada se počelo sa realizacijom niza kapitalnih projekata, uključujući i gigaprojekat pod nazivom NEOM, koji obuhvata izgradnju održivo, to je pametnog megalopolisa, koji će biti napajan u potpunosti energijom proizvedenom iz obnovljivih izvora energije. Ovakav projekat je nesumnjivo interesantan za svaku kompaniju koja posluje u sektoru energetike, pa tako i za Entel. S tim u vezi, mi ćemo nastaviti da tražimo adekvatnog i pouzdanog partnera za plasman naših usluga na tržište Saudijske Arabije kao prirodni put širenja na nova tržišta u regionu u kojoj smo stigli daleke 1991. godine i izgradili reputaciju pouzdanog i profesionalnog partnera koja je dobra preporuka za nova tržišta u regionu. Ono što je ove godine također bilo primetno na sajmu jeste i veće prisustvo ruskih kompanija koji su u ulozi izlagača promovisali svoja rešenja, ali i veći broj ruskih privrednika koji su tražili nove partnere kako bi realizovali projekte u regionu. To se svakako može dovesti u vezu sa sukobima u Ukrajini i međunarodnim sankcijama koje utiču na poslovanje ruskih kompanija, tako da ostaje da se vidi kako će na te pozive za saradnju reagovati tržište Bliskog istoka. Entel će naravno pomno pratiti sva dešavanja i razvoj situacije na tržištu Emirata i svoje poslovanje prilagoditi na način koji je u skladu sa svojom poslovnom politikom.